Nakon prodaje zemljišta fabrike, bivši radnici Dakića biće isplaćeni bez ikakvih uslova. Dogovoreno je na sastanku sa savjetnikom premijera Predragom Stamatovićem. To smatraju pomakom u pregovorima, pa do srijede obustavljaju proteste. Do tada će dobiti ponudu vlade u pisanom obliku. Nakon toga kad dobijemo tu ponudu koja neće biti uslovna, u kojoj će biti isključeni detaljni urbanistički planovi, u kojoj će biti isključeni neki dodatni elementi za rate, tada ćemo dati radnicima da se izjasne, jer polazimo od toga da oni treba da kažu i da donesu odluku. Problem za bivše radnike bio je u tome što su za isplatu rata postojali uslovi, prije svega usvajanje detaljnog urbanističkog plana za zemljište fabrike. Uslovna je ponuda bila prije kad su bili uslovi da bi se rate isplatile, da bi se, kad usvoji se DUP, kad donese opština DUP, mi moramo onda da razmišljamo o tome da li će gradonačelnik imati većinu u parlamentu, jer je koalicija više ne može da izglasa, mora da kupuje opet nekog od odbornika, a sada to se izbacilo iz ponude. Vukčević kaže da je obezbijeđen novac za prvu ratu koja se radnicima duguje. To se kreće neđe oko četvrtinu sredstava presuđenih ili koji su planirani u ponudi. Radnicima se po osnovu sudskih presuda duguje oko 42,5 miliona eura, ali su spremni da prime blizu 35,5 koliko su za zemlju fabrike spremne da plate dvije građevinske firme, Zeta Gradnja i Čelebić.